Sa direktorom Federalne službe za vojno-tehničku saradnju Rusije Dmitrijem Jevgenjevićem Šugajevim razgovarali smo o sadašnjim, ali i o budućim mogućnostima za saradnju Rusije i Srbije na vojno-tehničkom planu. Razgovarao Nikola Vrzić. Kako biste karakterisali nivo rusko-srpskih odnosa u oblasti vojno-tehničke saradnje i kada je počela da se razvija, pitaju. Rusko-srpski odnosi su duboko prijateljski i partnerski. Vojno-tehnička saradnja sa Republikom Srbijom traje već duži niz godina i nalazi se na visokom nivou. Republika Srbija, opremljena značajnom količinom ranije isporučene vojne opreme, ruske, to je sovjetske proizvodnje, razni protivraketni sistemi, letelice i helikopteri. Glavni posticaj za razvoj bilateralne saradnje u trenutnoj etapi bili su naši odnosi poverenja i, kao rezultat istih, potpisivanje ugovora o nabavci helikoptera Mi-35M i Mi-17V5, kao isporuka aviona MiG-29 Srbiji. Ujedno, helikopteri Mi-35 su već isporučeni. Potpredsjednik vlade Ruske federacije Juri Borisov nedavno je rekao: činjenica da narudžbina vojske Srbije od 30.000 pripadnika iznosi više od 600 miliona dolara govori mnogo. Imajući u vidu brojnost vojske, slična narudžbina ne postoji ni u jednoj zemlji na svetu. Šta obuhvata navedena narudžbina, pitaju. Trenutno je Republika Srbija glavni uvoznik ruskog oružja u regionu Evrope. Narudžbina uključuje isporuku proizvodnje, naoružanja i vojne opreme. To je, kao što sam gore napomenuo, realizacija ugovora o nabavci savremene helikopterske opreme i ugovora o nabavci raketnih sistema protivvazdušne odbrane Pancir S1. Pored toga, značajan udeo u srpskoj narudžbini zauzimaju usluge nakon prodaje, servisiranje ranije isporučene opreme i njene modernizacije. Uprkos otvorenom pritisku na naše srpske partnere, čak do pozivanja na potpuno odustajanje od vojno-tehničke saradnje s Rusijom, ona se i dalje dinamično razvija. Kao potvrda navedenom, služe komisije za vojno-tehničku saradnju koje su regularno održavane. U junu 2019. održan je redovan sastanak u Kazanju. Sljedeće godine red je da Srbija održi sastanak ovog glavnog međuvladinog radnog tela u oblasti vojno-tehničke saradnje na svojoj teritoriji, kaže Šugajev. Pre dve godine, kako su prenijeli srpski mediji, izjavili ste da Rusija razmatra moguće isporuke protiv avionskih raketnih sistema S-300 Srbiji i da su srpski partneri trenutno zainteresovani za snabdevanje divizionom S-300. O ovome razgovaramo. Istovremeno, u julu prošle godine mediji su objavili da je Rusija dobila zvanični zahtev od Srbije za kupovinu sistema S-300, a Federalna služba za vojno-tehničku saradnju Rusije navela je da ovo pitanje van dnevnog reda rusko-srpskih odnosa kada u pitanju saradnje u oblasti odbrambene tehnologije. Kakva je trenutna situacija po tom pitanju, pitaju. Kao što znate, Rusija i Srbija zaključile su ugovor o isporuci raketnih sistema protivvazdušne odbrane Pancir S1. Navedeno će biti u potpunosti izvršen u skladu sa dogovorima dve strane. Što se tiče ostalih sistema protivvazdušne odbrane, pre započinjanja suštinskih pregovora, prema postojećoj proceduri, trebao bi da dobijemo zvaničan upit partnera, takozvani zahtev. Dakle, zvanični zahtev za nabavku sistema protivvazdušne odbrane S-300 nije stigao iz Srbije. Mada, isključuje mogućnost da kod partnera postoji interesovanje za ovaj sistem, jer u više navrata dokazao svoju efikasnost u arsenalu ruske vojske i nacionalnih armija drugih zemalja. Ako srpska strana zvanično izrazi interesovanje za nabavku S-400, da li će dobiti pozitivan odgovor Moskve, pitaju. S obzirom na visok nivo bilateralnih odnosa između naših država, nismo zatvoreni za dijalog. A ako dobijemo odgovarajući zvanični zahtev, ne vidimo prepreke i spremni smo da razmotrimo navedeno pitanje na propisani način. Treba imati na umu da nije primljen pomenuti zvanični zahtev srpske strane, a potražnja starih kupaca za sistemom protivraketne odbrane S-400 je veoma velika. To jest, čak i ako postoje dogovori, navedeno pitanje nema blisku perspektivu. Sačekat ćemo i vidjet ćemo, kaže Šugajev. Specijalni izaslanik Sjedinjenih Američkih Država Zapadni Balkan Matthew Palmer pretio Srbiji sankcijama zbog vojno-tehničke saradnje s Rusijom. Kako komentarišete njegovu pretnju? I da li mislite da je Beograd u svetlu ove pretnje mogao da odbije dalje produbljivanje vojno-tehničke saradnje između naših zemalja, pitaju. Kao što je već napomenuto,
Naše zemlje su povezane odnosima strateškog partnerstva, bliskog prijateljstva i međusobnog razumevanja bratskih naroda. Vrhovno rukovodstvo Srbije više puta izrazilo nameru da razvija vojno-tehničku saradnju s Rusijom. Nemamo razloga da sumnjamo u to. Mislim, će Srbija nastaviti da uspešno brani svoj suverenitet u obezbeđivanju nacionalne bezbednosti, kao i mnoge druge države koje se racionalno približavaju pitanjima jačanja svoje odbrane. Kakve su perspektive za vojno-tehničku saradnju naših zemalja i od čega će najviše zavisiti? Od novca ili od političke volje, pitaju. Saradnja Rusije i Srbije prvenstveno se zasniva na dugogodišnjim prijateljskim vezama. Pored toga, zasnovana je na principu obostrane koristi, kako u političkom, tako i u ekonomskom smislu. U perspektivne projekte saradnje uvrstit ću i nabavku savremenog oružja, o čemu sam govorio ranije. Naknadno će do izražaja doći organizacija njihovog visokvalitetnog i blagovremenog servisiranja nakon prodaje i modernizacija prethodno isporučenog naoružanja i vojne opreme. Siguran sam da partnerstvo između naših zemalja ima široke i dugoročne perspektive. Nema dilemu, Dmitri Šugajev. Elem, posljednje nabavke Vojske Srbije kada su u pitanju letelice vertikalnog transporta usmjerili su njihovu višenamensku ulogu. Nabavljene letelice će pored desantno-transportnih sposobnosti imati klasičnu jurišnu funkciju. Tačnije, one će zahvaljujući svojoj velikoj vatrenoj moći imati mogućnost da prethodno raščiste teren u cilju podrške specijalnim desantnim snagama. U skladu sa sredstvima sa kojima raspolaže Srpsko ministarstvo odbrane, išlo se na nabavku polivalentnih borbenih letelica koje se mogu upotrebiti za širi spektar zadataka. Naravno, s obzirom na limitirana novčana sredstva sa kojim Republika Srbija raspolaže, ovaj posao se mogao ostvariti zahvaljujući rekordnim popustima koje prilikom nabavke obezbedila Ruska Federacija. Prema rečima pomoćnika Srpskog ministra odbrane zaduženog za materne resurse, dr. Nenada Miloradovića, prikazani helikopteri Park Vojske Srbije koji su pre neki dan mogao vidjeti na aerodromu Batajnica, može da desantira oko 280 vojnika sa punom borbenom opremom. Sa sposobnostima helikoptera koji se inače nalaze u upotrebi Vojske Srbije, taj broj raste na 370 ljudi. To praktično znači da mi možemo na bilo koju tačku naše teritorije u jednom naletu da prebacimo formaciju ranga bataljona i sastava specijalne brigade, rekao je tom prilikom Miloradović. Novi helikopteri su pored transportne uloge osposobljeni da samostalno ili u grupi izvode udare na različite tipove zemaljskih ciljeva. Oni mogu prethodno da račiste prostor na kojem se izvodi desant specijalnih snaga. Zatim po potrebi da produže svoje jurišna dejstva u cilju vatrene podrške desantiranim snagama itd. Jedna od osnovnih letelica koje će služe u transportno-desantne svrhe su helikopteri Mi-17. Pored ovog helikoptera i druga dva nabavljena modela H-145 i Mi-35M također imaju sposobnost transporta ljudstva. Međutim, ovakvim operacijama Mi-35M će najverovatnije preuzeti funkciju obezbeđenja neposrednog reona desantne osnovice u cilju nesmetanog sletanja i iskrcavanja specijalnih snaga, kao i za njihovu vatrenu podršku prilikom realizacije osnovnih zadataka. Specijacima će vatrenu podršku davati helikopteri Mi-17V5, koji također na svojim nosačima mogu da ponesu i do 80 nevođenih raketnih zrna S-8, kao i specijalne gondole sa topovima GŠ-23. Mi-17V5 predstavlja savremeni višenamenski vojno-transportni helikopter namenjen prevozu ljudstva, a također i tereta. On to može da izvodi kako u prostoru unutar kabine, tako i na spoljnim nosačima. Pored toga, ovaj helikopter može se primijeniti u klasičnim borbenim misijama jer je osposobljen da nosi i ubojna sredstva. Letelicom upravljaju 3 člana posade. Njegova ukupna nosivost iznosi i do 4500 kg tereta. Uobičajeno transportuje do 24 vojnika sa punom ratnom opremom. Također, u operacijama evakuacije ranjenika na nosilima može da primi do 12 teško povređenih vojnika. Pogonska grupa se sastoji iz dva turbojelista motora Klimo VK2500 koji generišu izlaznu snagu od 2700 konjskih snaga. Ovi motori obezbeđuju da helikopter pod punim teretom dostigne brzinu od 262 km na čas. Kapacitet rezervoara i ekonomičnost motora omogućavaju helikopteru praktični dolet i do 700 km.
Ovi helikopteri se nalaze u naoružanju 890. mešovite eskadrile Pegazi, koja se nalazi u sastavu 204. vazduhoplovne baze, koja je bazirana na aerodromu Batajnica.